Sa folklorom na ti. Igraj, zaigraj. Dragi gledaoci, evo nas ponovo u novoj epizodi kviza Folklor Online. Online u znanju, edukaciji i sreći. Pre nego što se upoznamo sa ekipama, da pogledamo kakva je situacija u tabelama nakon završenih epizoda. Danas imamo ekipu iz Rumunije, srpski ansambl Mladost Temišvar. Pozdrav za Mladost! Pozdrav, Mladost! I molimo da se predstavite. Sretko Krstić Vanja Adžić. i Senadin Krstić. Senadine, kažite nam koju reč o Mladosti iz Temišvara. Akademsko kulturno-umetničko društvo Mladost osnovano je 1969. godine. Prošle godine smo proslavili jubilej od 50 godina. Inače, delujemo pod okriljem Saveza Srba u Rumuniji, brojimo preko 150 članova i to je bilo to ukratko. Imam još jedno pitanje. Ste i dalje onako sjajan ansambl koji pleni scenom? Normalno, pa uvek smo bili ansambl koji pleni scenu. Ja ću biti vaš domaćin u Beogradu, tako da ovog trenutka prepuštamo reč vašoj suparničkoj ekipi. Čuli smo takmičare iz Temišvara, iz Akademskog kulturno-umetničkog društva Mladost, a sada da vidimo ko nam dolazi iz Srbije, iz grada Čačka. Nataša Đaković. Nenad Vučićević. Sanja Đakarević. Hoćemo li od vas čuti nešto o vašem ansamblu? Mi smo kulturno-umetničko društvo Brašević iz Čačka. Osnovani smo 1905. godine i do dana sada brojimo trenutno preko 250 članova i na repertoaru imamo preko 20 koreografija. Lepo, i večeras ćemo se malo igrati, zabaviti i družiti i ja predlažem da krenemo sa igrom. Ekipa Temišvar, izvolite, izaberite vaš broj. 1. Pitanje broj 1 nosi 10 poena. Ispred vas je postavljena fotografija jednog od koreografa. Nadam se da ga poznajete. Ja kao vaš domaćin iz Beograda ću vam malo pomoći. Ovo je momak sa područja Kosova i Metohije. Da li znate njegovo ime? Može pomoć. Može. Može. Jesmo li bili od kakve pomoći? Broj 1. Tako je! Ovo je Đorđe Lakušić, koreograf sa područja Kosova i Metohije iz Leposavića. I osvojili ste prve poene nakon prve igre. Da vidimo koliko ste, obzirom da ste tražili pomoć, niste osvojili maksimalan broj bodova, a da vidimo šta nam kaže režija nakon prve igre. 6 poena. 6 poena. Dobro je. Dobro, idemo. Ekipa B, izaberite vi vaše pitanje. Pitanje broj 6. Pitanje broj 6. Pitanje broj 6 kaže idi kući, obuci se. Igra je vezana za delove narodne nošnje. Ovaj put će vam pitanje postaviti Damir Šipovac iz Bačke Topole. Da čujemo šta je Damir pripremio za vas. Pitanje glasi, reč je o ženskom modernom haljetku, izrađenom od belog sukna, spreda otvoren, dugačak do sredine butina.
Ukrašen je aplikacijama od čoje u vidu traka i polumeseca. Ukrašen je još vezom, lančancom ili punim bodom i nošen je u svečanim prilikama. Inače, potiče ovaj predmet iz oblasti koja se smatra kolevkom srpstva. Ekipa B, da li ste razumeli? Jesmo. Da. I da li znate tačan odgovor ili vam je potrebna pomoć? Naš odgovor je Raški zubun. Vaš odgovor je Raški zubun. Pa tačan je vaš odgovor. I za taj tačan odgovor ste osvojili 12 poena, maksimalnih 12 poena. I nakon prve igre i druge, rezultat sledeći. Ekipa A 6 poena, ekipa B 12 osvojenih poena, a mi idemo na drugo pitanje. Broj 10. Broj 10. Ovde treba da date kontra odgovor. Što znači, evo da vam dam primer. Zvezdan je najbolji fudbaler Srbije. Ne. A vi bi trebali da kažete da. Jeste sad razumeli? Evo, ajde da krenemo odatle. Dragana. Ja postavljam pitanja. Slušajte pažljivo. Kapa Zlatara se nosi u Vojvodini. Ne. Kožni opanci se prave od vune. Da. Moravac je igra iz Šumadije. Ne. 9 osvojenih poena. Bravo za ekipu iz Temišvara. Svaki vaš tačan odgovor je nosio 3 poena. Obzirom da ste odgovorili na sva 3, osvojili ste 9 poena i da vidimo sada kakva je situacija nakon ove igre. 15 poena ekipa A. Ekipa B 12. Idemo, ekipa B, birajte vaš sledeći zadatak. Biramo pitanje broj 4. Pitanje broj 4. Pitanje broj 4 za vas postavlja gospođa Slobodanka Rac. Pa da je poslušamo. Poštovanje svima, ja sam Slobodanka Rac, imam zadatak da vam postavim jedno pitanje. Ako krenete put jedne prelepe morske destinacije i usput se zaustavite u okolini Vranja, zaigrate jednu igru u nekom umerenom tempu, uhvatite se za ramena, ta igra u svom nazivu ima ime države u kojoj ste na početku krenuli. I ekipa B, da li ste čuli pitanje? Možda žele pomoć? Da li vam je potrebna pomoć ili imate odgovor? Imamo odgovor. Imate odgovor. Dobro, da čujemo odgovor. Grčko oro. Za ovaj tačan odgovor osvojili ste 12 poena i rezultat nakon ove igre je sledeći. Ekipa B 24, ekipa A 15 poena. Ekipa A, bira polje. 7. Pitanje broj 7, 12 poena. A ono glasi. U raznim krajevima Srbije, a i šire, koriste se instrumenti sa žicama, negde kao solistički, negde kao grupni. U osnovi njihovog imena nalazi se stari naziv za žicu, arapski naziv, koji se naziva, znači, arapski naziv, tm. Kako se zovu ti instrumenti? Ekipa A, to se inače kod vas koristi. Mislim da znate o kojem muzičkom instrumentu se je govorio profesor dr. Dimitrije Golemović. Tambura. Tako je, 12 poena za ekipa A. Prosto. Bravo. I sad da vidimo nakon ove igre kakva je situacija sa bodovima. Ekipa A 27 osvojenih poena. Ekipa B 24. Idemo na narednu igru. Ekipa B, izvolite, otvorite polje naredno. Polje broj 3. Zadatak ko to nama note piše. A ko nama piše note da bi lepo igrali na koncertu je pitanje za vas. Sada ćete vidjeti fotografiju i potrebno je da prepoznate ko se nalazi na toj fotografiji. Izvolite.
Ekipa B, da li prepoznajete gospodina sa fotografije ili vam je potrebna pomoć? Nije potrebno. Nije potrebna pomoć. Ajde da čujemo. Bojan Milinković. Bojan Milinković, jeste. Za ovaj tačan odgovor ste osvojili koliko poena, Zvezdane? 10 osvojenih poena. 10. Da vidimo sad šta kaže naša računaljka. Ali okej, nije ovo kraj. Naravno. Idemo na novo pitanje. Broj 5. Broj 5. Bogata riznica Folklor magazina. Oni su godinama snimili i to sačuvali. Oni će nam sad prikazati nešto, a vi recite šta su to prikazali. Oblast ili naziv igre. Ekipa, nadam se da ste prepoznali oblast, a možda igru. Dimitrovgrad. Dovoljno za tačan odgovor i osvojili ste 10 poena. Tako je, bravo. I nakon ove igre situacija sledeća. Ekipa A. 37. Ekipa B 34. Idemo ekipa B da vidimo koje polje vi otvarate. Polje 8. Imamo jednu izreku kojoj smo malo, raspored reči malo pomerili. Vaš zadatak je da te reči postavite onako kako treba one da stoje na svoje mesto. Pa da vidimo sada koji je vaš zadatak. Evo moje male pomoći. Znate ono kad uveče se desi neka dobra zabava pa se popije, eto koja više. A ujutru vas ponovo ponude da popijete, a vi kažete dajte, jer izreka je... Klin se klinom izbija. Tačan odgovor, bravo. Jeste, tačan odgovor. Da vidimo kakva je situacija nakon ove igre, koliko ste poena osvojili za ovaj tačan odgovor. Ekipa B 44, ekipa A 37. 37. Ekipa A, biramo polje. 9. Ja sam siguran da vi ovo znate. Ali ajde da vas ništa ne pitam, a da date odgovor. Da vidimo kako to izgleda. Ćao svima, pozdrav za sve takmičare. Evo i mog pitanja. Je li ovo bila prava stvar na pravom mestu? Ja pitao, a Milence svirao, a vi kažete šta je Milence svirao? Harmoniku. Harmoniku, tako je. Koju melodiju? Nismo čuli. Mađara. I nakon ovako sjajnog odgovora, ekipa A ima 46 osvojenih poena. Ekipa B 44. Idemo ekipa B. I igra kaže da ja sad dok ti produži. Vaš je zadatak da nastavite pesmu. Sad, da čujem da li imate tačan odgovor? Imamo. Imate tačan odgovor. Hoćete nam izrecitovati ili otpevati? Izrecitovati. Ajde da Dragana, ja čujem. mislim da smo promenili pravila igre, da oni moraju da otpevaju. Jel moraju? Da. A dobro, ajde, mogu i da izrecituju, Zvezdan se šali. Ajmo da vas čujemo. Leva noga, desna jog, pa poskoči jedan skok. Jeste, leva, desna.
i dalje. Nakon zadnje igre, ekipa A osvojenih 46 pojena. Ekipa B 56. Pa to je slično, 46-56, to je to. Drugari, hvala vam na dobrom druženju, nadam se da ste se i vi zabavili, da su Odlično. svi oni koji gledaju ovu emisiju nešto i naučili. I ja vas pozdravljam sa pozdravom doviđenja do narednog viđenja. Pozdrav za ekipu iz Temišvara. Pozdrav! Pozdrav iza nas! Pozdrav! A mi idemo na konačnu rang listu od početka ovog serijala.